بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvaljujemo Allahu subhanahu wa ta'ala što nas je učinio muslimanima prije svega, što nas je uputio na ispravan put, na iščitavanje i razumijevanje njegovog govora uzvišenog Kur'ana Kerima i na spoznaju sunneta Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i što nam je podario i želju i volju da to i naučimo i slijedimo i da primijenimo od toga koliko smo u stanju u toku našeg ovog kratkotrajnog života. A zatim, govorimo danas o dva ibadeta koja su veoma, veoma značajna i zastupljena u Allahovoj knjizi. To su dva krila na kojima vjernik putuje svome Rabbu Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako su učenjaci opisali ova dva ibadeta. To su strah i nada. I stalno je vjernik obuzet time. Strahuje zbog onoga što je počinio i zbog nepoznatog šta ga čeka kada umre i kako će završiti i skončati s ovoga svijeta. Jer niko nema garanciju da će završiti kao vjernik, kao rob s kojim je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljen. Prema tome, strahuje zbog toga. Ali činjenica da ga je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao da bude musliman, odabrao ga i uputio ga na Allahovu knjigu, odabrao ga i uputio ga na sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na imame i učenjake ahlu sunneta i džemata, uputio ga na namaz, 5 puta dnevno klanja, daje zekat, obavio hadž, posti mjesec Ramazan. To što mu je Allah Dželešanu dao i počastio ga time na ovome svijetu, ulijeva u njegovo srce nadu da bi na tome mogao skončati. A to su djela koja vode ka džennetu. Ka pravom uspjehu. A pravi uspjeh je Allah subhanahu wa ta'ala opisao u svojom ajetu, a to je da čovjek bude udaljen od džehennema i bude uveden u džennet. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Oni koji budu udaljeni, odvedeni od džehennema i budu uvedeni u džennet, oni su uspjeli. Oni su ti koji su uspjeli. Prema tome, vjernik se uvijek nalazi na tom razmeđu između straha. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, djela se vrednuju prema završetku. Uvijek postoji mogućnost da čovjek bude neuzubillah i iskušan, tako da udalji se od Allaha dželešanu, da prekine svoju vezu sa gospodarem i stvoriteljem Allahom subhanahu wa ta'ala, koja se ogleda u namazu, ogleda se u učenju Kur'ana, u zikru, u davanju zekata, u postu Ramazana, u obavljanju hađa i drugim ibadetima s kojima Allah Dželešanu zadovoljan i koje voli da njegov rob radi. A s druge strane, nada se Allahovom sevapu, Allahovom nagradi zbog dijela koja čini i koja radi u toku svog života. U vezi s tim, Allah Dželešanu je rekao sljedeće. فَلَا تَحَافُوهُمْ وَحَافُونِ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Nemojte strahovati od njih, to jest od mušrika i nevjernika. Od mene strahujte, ako ste vjernici. Sama činjenica da se u ajetu uslovljava naziv vjernik, znači potpuno vjerovanje strahom od Allaha Dželešanuhu samo, ukazuje da je strah u tom smislu ibadet. Dalje Allah Dželešanuhu kaže فَلَا تَحْشَوْنْ نَاسَ وَحْشَوْنْ. Ne strahujte od ljudi. Ne bojte se ljudi. Mene se bojte. Jer ljudi ne mogu raditi ništa osim onoliko koliko im je Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio i propisao da to urade. I zato je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu koji je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunenu, u riječima koje je uputio Ibn Abbasu radijallahu anhuma, rekao: "Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at 'ala an yadurruka bi shay' lam yadurruka bi shay' illa qad katabahu Allah lak." Au kama qala sallallahu alejhi ve sellem.
Znaj kada bi se cijeli svijet sakupio da ti naude, neće ti nauditi više od onoga što ti je Allah propisao. A isto tako kada bi željeli da koriste ti, neće ti koristiti više od onoga što ti je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. فَلَا تَحْشَوْنَا سَوْحْشَوْنَ Ne strahujte od ljudi. Ne bojte se ljudi, mene se bojte, kaže Allah Đelešanu. Također je rekao i ja je farhabun. Samo i samo mene se bojte. Također je rekao وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ opisujući meleke. Ta časna stvorenja koja su u stalnom robovanju i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah Đelešanu kaže وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ a oni iz strahopoštovanja prema njemu strahuju od njega. Također je rekao وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُ لَنَا خَشِعِينَ opisuje najbolja stvorenja od ljudi, poslanike, vjerovjesnike, koje je nabrajao u suri, pa onda kaže i oni se mole nama, obožavaju nas s nadom i strahom. Ragaben wa rahaba. S nadom i sa strahom. Wa kanu lana khashi. I oni su bili bogobojazni, skrušeni prema nama, kaže Allah Đelešanu. Također je rekao wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Opisujući vjernike. I oni strahuju od gospodara svoga i boje se teškog obračuna. Boje se da će njihov obračun biti loš. Također, za strah Allah subhanahu wa ta'ala da kaže i obećava وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان a onome koji bude strahovao od stajanja pred svojim gospodarom, od dolaska pred svoga gospodara na veliki i veličanstveni obračun, dobit će dva dženneta. Također je rekao ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِ وَخَافَ وَعِيدِ to je za one koji budu strahovali od stajanja predamnom i koji budu strahovali od prijetnji koji su upućene. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također podsticao je ashabe upravo u tom smjeru. Pa je u hadisu koji je prenio Adi ibn Hatim radijallahu anhu zabilježenom u oba sahiha preneseno da je rekao sljedeće: Ittaku nara wa law bi shiqqi tamra. Čuvajte se džehennemske vatre pa makar i sa pola hurme. Također Enes radijallahu anhu prenio je od poslanika sallallahu alejhi ve selleme hadis koji je zabilježen u oba sahiha također لو تعلمون ما أعلموا لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا kada bi vi znali ono što ja znam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem malo biste se smijali a puno biste plakali. Tako nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme govori upravo o tome, a ostaje zabilježena činjenica u historiji i životopisu našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se nije zasmijao punim ustima kako mu je došla objava. Nikada se nije nasmijao punim ustima, najviše što je zabilježeno od njega na nekoliko mjesta, na prste se mogu nabrojati, koliko se je puta nasmijao toliko da mu se vide očnjaci. Samo nasmijao, a ne zasmijao. Kažu ashabi, poslanik se je samo smješkao kad je bio zadovoljan. Ali nikada se nije nasmijao otvorenih usta, da se grohotom zasmije, kako mi to kažemo, najviše što bi se zasmijao na nekoliko mjesta u njegovom životopisu, na prste se mogu nabrojati, da mu se vide očnjaci. Sallallahu alejhi ve sellem. Također, naši učenjaci
mnogo su strahovali i mnogo su bojali se konačnog ishoda i u kojoj su oni skupini. Da li su u skupini sretnih s kojima će uzvišeni gospodar biti zadovoljan ili će biti u skupini nesretnih s kojima Allah subhanahu wa ta'ala neće nikada biti zadovoljan zbog širka, kufra, licemjerstva koji su radili na ovome svijetu. Tako je jedan od njih često plakao. Puno je plakao, pa su ga neki čak i prekorili. Kažu, to je prekomjerno, pretjerivanje u tome i tako dalje, mora se čovjek i nadati. A on njima u stihovima otprilike kaže: plačem zbog grijeha jer uistinu su veliki. A svako ko griješi uistinu treba plakati. Kada bi plakanje smanjilo brigu moju, znaj da bi sa suzama i krv isplakao. Znači, ne bi prestajao plakati dok i krv ne bi počela teći zajedno sa suzama, kad bi znao da će tako nešto pomoći i da će ukloniti moju brigu. Prenosi se da imam Tirmizi rahimahullahu pred kraj svoga života oslijepio, kažu, zbog čestog plakanja. Kaže Omer ibn Abdulaziz, poznati halifa, bio je također i učenjak, koji je često citirao sljedeće stihove: nema hajra u životu čovjeka u kome nema udjela razmišljanje o konačnom mjestu povratka. Šta hoće da kaže? Hoće da kaže da čovjek koji ne razmišlja šta će s njim biti nakon smrti, šta će s njim biti nakon sudnjega dana, život tog čovjeka nije na hajru. A onaj ko misli o tome, često mora strahovati. Jer je normalno, i mi znamo na ovome svijetu, kad nešto žarko želimo, bojimo se da će nam to izmaći. Pa se trudimo, radimo sve što je u našim rukama da nam to ne pobjegne i da nam ne izmakne. Zato što to želimo. A onaj ko istinski želi džennet, uistinu strahuje da bi mu mogao izmaći. I ko istinski vjeruje u džehennem, pa zar on nije preči da, najpreči da strahuje da njega ne dopadne. I zbog toga ove riječi i ovi stihovi kao da su se svidjeli Omeru ibn Abdulazizu rahmetullahi alejhi, pa ih je često ponavljao, tako da kažu nikad nije prestao, nikad mu jezik nije bio suh od izgovora ovih stihova. Jedne noći Ebul Feth al-Bagdadi čuo je da neko citira stihove kako da spava oko mirnim snom, a ne zna u koje će od dva mjesta odsjesti. Misli se na džennet ili džehennem. I to je došlo do njega, neko je to iz susjedne kuće ili sa ulice citirao, izgovorio, i on više nije mogao zaspati cijelu noć. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem često je znao plakati po cijelu noć. Jednom prilikom, kako bilježi Imam Muslim, cijelu noć učio je ajet u kome Isa alejhisselam rekao, na ime Allah dželešanu prenio i sa ove riječi koje će reći na sudnjem danu: a ako ih kazniš, oni su robovi tvoji, a ako im oprostiš, ti si onaj koji je silan i koji je mudar i sveznajući. Ponavljao je taj ajet cijelu noć i plakao. Također, jedne noći, bilježi ima Muslim također hadis, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme plakao. I Allah je naredio Džibrilu da ode i pita: zašto plačeš, o Muhammede? A Allah uzvišeni najbolje zna. Pa je došao Džibril i pitao ga, a poslanik sallallahu alejhi ve selleme je samo izgovarao: moj ummet, moj ummet, moj ummet.
I Džebrajel se vrati, obavijesti Allaha subhanahu wa ta'ala onome što je rekao, a Allah najbolje zna od svih. Pa ponovo Allah naredi Džibrajlu da se vrati i da kaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo dati da ti budeš zadovoljan sa svojim ummetom. Da li si zadovoljan da polovina tvoga ummeta bude, odnosno da polovina džennetlija bude tvoj ummet? Pa je na kraju, kao što se iz predanja može vidjeti, da će ovaj ummet iznositi 2/3 stanovnika dženneta. I bit će to najmnogobrojniji ummet od svih, a bilo ih je, kako je to došlo u sahihu, 70 ummeta prije ovog, mi smo 70. ummet, a iz počasti prema našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, mi ćemo prvi polagati račun i mi ćemo prvi ući u džennet i prvi ummet koji će biti počašćen, znači, tim ulaskom. A zadnji smo na ovome svijetu i na ovome dunjaluku, jer nakon našeg poslanika nema više ummeta, nema više naroda. Ashabi radijallahu anhu, Ebu Bekr, prenosi se za njega da kada bi učio nešto iz Kur'ana, pogotovo ajete koje su prijetnje i slično, ništa se iza njega ne bi čulo od plača i tog zvuka glasa plačnog i slično. Omer radijallahu anhu čuo je jedan ajet, okifuhu minnehu mes'ulu, zaustavite ih, oni će biti pitani. Pao je na postelji, razbolio se mjesec dana. Kada je umirao, počeli su mu nabrajati šta je sve uradio, kako je bio, kako je ovo, a on im se okrene i kaže, volio bih da prođem, da ne bude ni za, ni protiv mene. Pa je u jednoj predaji rekao, volio bih da sam drvo, da me životinje jedu i tako dalje i tako dalje. Sve to iz straha od onoga, a obećan mu je džennet. Jedan od ashaba radijallahu anhu pred kraj svoga života rekao je, bio sam prošao u životu kroz 3 životne faze. Da sam u prvoj fazi umro, bio bi stanovnik džehennema. A to je faza širka i kufra prije prihvatanja islama. Druga faza je bila kada sam tek prihvatio islam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže da sam tada umro na tom stanju, mislim da bi bio stanovnik dženneta. A nakon poslanikove smrti dešavale su se neke stvari i ne znam šta će biti sa mnom, pa molim Allaha da oprosti i da kreje, tako dalje i tako dalje. Znači, ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Salman el-Farisi radijallahu anhu, to je velikan. Neki učenjaci kažu da je živio 360 godina radijallahu anhu. I kažu to je keramet za njega u njegovoj biografiji. I to neki navode čak da se ne razilaze oko 360, nego da se razilaze za više. On na kraju svog života, kada je trebao preseliti, počeo je plakati. Pa su i njemu počeli nabrajati šta je on sve uradio, šta je uradio, ovako, onako. Kaže, znajte dobro da ja ne plaćem što je meni žao vas ostaviti. Niti plaćem zato što mi je mrzak susret sa Allahom. Nego poslanik sallallahu alejhi ve sellem je od mene uzeo jedan dogovor, dogovorili smo se, a ja mislim da ga nisam izvršio. Koji je to dogovor? Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme oporučio mi da moja opskrba na ovome svijetu bude kao opskrba putnika jahača. I ja mislim da to nisam izvršio. Kada su njegovu imovinu svu preračunali, što je ostavio od novca i što je ostavio od stvari, iznosilo je 20 srebrenjaka u stvarima i 20 srebrenjaka u novcu. Ja sad ne znam tačno koliko to iznosi u današnjim novcima, ali spominje se to kao primjer koliko je to malo za to vrijeme. A ipak su strahovali zbog toga, iako su bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako su bili
u borbama sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, iznijeli islam na svojim plećima, prešli sve muke i tegobe koje su prešli, ipak su strahovali, jer ne znaju, nema niko garanciju šta ga čeka. Jedan od naših imama, kada je umirao, počeo je također plakati, pa su neki malo prepali se što plače i tako. Kaže, kada bih sad dobio potvrdu da mi je oprošteno sve, bilo bi me stid doći pred gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala zbog griha koji sam uradio, a koji mi je oprostio. I tako redom naši učenjaci, imami i bogobojazni, koji istinski su shvatili šta znači robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, šta znači postojanje dženneta, šta znači postojanje džehennema, i zato su tako ponašali se, i zato su neki po cijelu noć klanjali, sjedili, a onda bi na kraju sjeli na tom svom mjestu i plakali bi, govorili, u kojoj li sam skupini, da li sam u dobroj, među sretnima ili među nesretnima. Dunja luk je ostavio, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. S druge strane, vjernik nada se Allahovoj nagradi, želi Allahovu nagradu, zato i klanja, zato i posti, zato i daje zekat, zato i čini dobra djela, zato daje sadaku, zato i spominje svoga gospodara, jer želi njegovu nagradu. I to je tako i propisano. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men sama ramadane imanen uhtisaba gufira lehu ma taqaddama min zambi. Ko bude postio Ramazan vjerujući i nadajući se nagrade. Znači, nadati se nagradi kad radiš dobro djelo, to je propisano i poželjno i dobro. I ima čovjek zbog čega da se nada. Međutim, šta se dešava? Ljudi ne rade ništa. Ne klanjaju, ne poste. I ako klanjaju, klanjaju šareno. I ako i to šareno što klanjaju, klanjaju brzo, ne ispunjavaju ruknove, šartove i tako dalje i tako dalje. Ne poste, šaraju, ne misle na zekat. Rade harame do kojih stignu. A onda na kraju kaže: Bog je milostiv. Govore istinu u svrhu neistine. Bog jeste milostiv, nema milostivijeg od njega, ali onima koji traže njegovu milost, onima koji se trude za njegovu milost, a onima koji se okreću od njegove upute, praktično se okreću od njegove milosti. Prema tome, nada u Allahovu milost, u Allahovu oprost, u Allahovu nagradu je propisana i ispravna ako se za nju bori čovjek, traži, radi ono što je Allah naredio, ostavi ono što je zabranio i onda kaže: ja Rabbi, to je ono što mogu, a ti si od svih milosnika najmilostiviji. To je ono što je ispravno i propisano. Rekao je Allah dželešanu u vezi s tim: يرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Oni se nadaju Allahovoj milosti, a strahuju od njegove kazne, a uistinu treba se pričuvati od Allahove kazne. Također je rekao: ود'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. I obožavajte ga, tražite od njega sa strahom i nadom. Uistinu je Allahova milost blizu dobročinitelja, blizu onih koji rade dobro,
A glavno dobro koje radi je namaz. Nakon šehadeta da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, dolazi namaz. Namaz, to je isto kao da vrata se otvore ili su zatvorena. Nema namaza, vrata zatvorena. Klanja namaz, vrata su otvorena. Zato namaz je od najvrednijih ibadeta koje čovjek može da uradi nakon Islama i šehadeta. Također je uzvišeni Allah šanu rekao: قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Reci Muhammede, prenesi im: o robovi moji, koji ste se prema sebi mnogo ogriješili, ne gubite nadu Allahu milost. Allah u istinu sve grijehe prašta. On je onaj koji mnogo prašta i koji je samilostan. Kaže ulema, po konsenzusu mu fesira ovaj ajet se odnosi na pokajnike. Ne na grešnike koji ne mare za Allahovu milost, koji ne mare za Allaha uopće. Rade sve što mogu i do čega stignu i što im je Allah omogući, ovaj ajet se na njih ne odnosi. Ovaj ajet se odnosi na one koji kada urade grijeh kažu: ja Rabbi oprosti, ti jedini grijehe praštaš. Takvim svojim robovima Allah poručuje i kaže: nemojte gubiti nadu Allahu milost. La taqnatu min rahmetillah. Ne gubite nadu Allahu milost. Allah će oprostiti sve grijehe. يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Sve grijehe. Počinio si širk. Obožavao si drugog Boga nekad. Na ovaj ili onaj način, nije važno kakav. Pokaj se, vrati se, priznaj da je Allah jedan. Reci: Allahu, ti si jedan. Svjedočim da si jedan, kao što je naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme svako jutro i svako večer govorio. I priznanjem da je Allah jedan, pokaje se od toga, bit će mu oprošteno. Počinio si blud. Pokaj se, ostavi taj grijeh, iskreno se pokaj za to, bit će oprošteno. Krađu počinio. Ili bilo koji drugi grijeh koji možeš zamisliti. Svi ti grijesi spadaju ovdje. I Allah će ih sve oprostiti, ali kome? Onima koji se pokaju, prestanu sa tim grijehom, istinski se kaju zbog toga i odluče da se nikada više neće vratiti na taj grijeh. Takvima će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti, kao što je rekao u ovom ajetu. I nikada ne treba gubiti milost. Prošlo 50 godina u grijehu i neznanju i obožavanju ili neobožavanju Allaha dželešanu. Dobro, prošlo 50. Obožavaj svoga gospodara 50 godina, jedan dan ga obožavaj i preseli u tom danu, bit će ti oprošteno. Vrati se svome gospodaru taj jedan dan. Svih onih 50 godina bit će oprošteno i skinuto. Ako se vratiš, ako se pokaješ i kažeš: ja Rabbi, ti si moj gospodar, ja sam tvoj rob, pogriješio sam, vraćam ti se, kajem ti se, dobro si došao. Dobro si došao, Allah subhanahu wa ta'ala preći će preko tvojih grijeha i nagradit će te za dobro koje uradiš. Čovjek je bio u Medini za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, već malo ušao u godine, i nije prihvatao islam, ali nije ništa govorio. I kada je bila bitka na Uhudu, došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i kaže mu: Allahu poslaniče, da li da prihvatim islam pa da se borim ili da se borim pa da prihvatim islam? Kaže: prihvati islam i bori se. I dogodi se da čovjek pogine u toj borbi kao šehid. I nikada taj čovjek, samo je prihvatio islam, priznao da mu je Allah gospodar i pokajao se za ono što je radio prije, izgovorio šehadet, nije klanio ni jedne sežde, ni jednog namaza,
kad su ga ukopavali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: radio je malo, a dobio puno. To bio džennet. Znači, nema stida, nema srama. Bojiš se društva oko sebe. Wallahi, to društvo kojeg se stidiš da pređeš u prvi saf, da kreneš na namaz, da kreneš na džumu, oni će ti prvi biti neprijatelji kada dođu pred gospodara, i ti i oni svi skupa. I žalit ćeš tada, i neć moći ni prežaliti, ni nažaliti se, govorit ćeš: što uzeh te ljude za prijatelje, kad me nisu hajru otveli. Ne mogu ti biti veći prijatelji i veći dobročinitelji i željeti ti veće dobro od tvoga gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala. On je taj koji svojim robovima želi najveće dobro i najveću olakšicu. Znači, Allah želi da prihvatiš, da kreneš, a oni te odlače od toga. To nije dobro društvo. I nima se šta njih stiditi. Oni treba da se stide što svome gospodaru, pored svih tih godina, još uvijek nisu došli te obe, nisu pali na seždu, nisu rekli: gospodaru, ti si jedan jedini Bog, priznajemo i pokoravamo ti se, prihvatamo tvoga poslanika i tvoju objavu. Pa kad bi umro nakon toga sekundu, tvoj je džennet. Zato, dokle god ima duše u čovjekovom tijelu, bez obzira koliko bio star, šta si radio prije toga, vrati se i bit ćeš prihvaćen. Zato se prenosi u prijašnjim tim objavama u Israilijatima da je jedan mladić bio pobožan i pokoran, a onda mu se nešto dogodilo u toku života, pa on malo odlutao i okrenuo se grijehu, zaboravio na pokornost i tako dalje. Ali nakon određenog vremena ponovo se vrati pokajanju i pokaje se, ali tad mu je bilo uvijek, da li se on može vratiti nakon što je bio dobar pa postao loš? I onda je čuo glas: dok si bio uz nas, čuvali smo te i pazili smo te. Kada si otišao, ti si nas zaboravio, a mi tebe nismo. Sada si ponovo došao i dobro si došao. Zato nema nikakvog ustručavanja i problema. I otišao si jednom od svoga gospodara, udaljio se, vratiš se ponovo. I trudi se da ne odeš više. Pa kad bi otišao još jednom, trudi se opet, jer ibret je na onome kako preseliš. Ibret je na onome kako preseliš, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: djela se vrednuju prema završetku. Ako završetak bude dobar i hajirli, i na hajru, nemoj se bojati. Bićeš od onih za koje Allah šanu kaže: la haufun alihim u lahum jahzenun. Neće imati od čega strahovati od onoga što ih čeka. Niti će za bilo čime žaliti zbog onoga što su ostavili iza sebe. Ostalo nešto dunjaluka, ostalo nešto porodice, sve će to čekati s hajrom. I još bolje, i još više. Prema tome, iskoristiti šansu. Svaki novi dan je nova šansa. Svaki novi sahat je nova šansa. Svaki novi poziv sa ezana je nova šansa. Allah ti produžio život, probudio te tog jutra. To je nova prilika da se odazoveš pozivu da je Allah najveći, da je On jedini istinski Bog, da je Muhammed Allahov poslanik, da obaviš taj najvredniji ibadet i znak da si, priznanja da si Allahov rob. Iskoristi to. Nisi iskoristio podnike. Pokaj se odmah. Najvažnije je kod te obe pokajati se odmah čim se pojavi iskrica imana i iskrica želje za tim. Kreni ka svome gospodaru, on će krenuti ka tebi još više. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, prenio hadis u kome Allah dželešanu kaže: ko prema meni krene jedan pedalj, ja njemu krenem za podlakticu. Ko meni krene za podlakticu, ja njemu za rukohvat. Ko meni ide hodeći, ja njemu žureći. Ko meni ide žureći, ja njemu trčeći. To je hadis u Buhari. Allah subhanahu wa ta'ala se raduje tvom povratku. I zato Ibnul Džauzi, poznati alim, u jednoj svojoj knjizi kaže da je naišao pored jednog puta, tako bagdadskim ulicama je hodao,
I vidio je jedno dijete kako ga majka galami, grdi ga i izbacila ga napolje. A dijete je onako malo, 7-8 godina. I kaže, ja sam gledao to dijete stalo, gleda lijevo, gleda desno, gleda naprijed. Ulica je ispred njega, dunjaluk je ispred njega. Ali on ne ide ispred vrata. I nakon toga pokuca ponovo na vrata i mati kad ga vidjela onako u onom stanju, plačući, uplakan, plače i slično, pođe da ga grli, pođe da ga ljubi, što si me naljutio, što si ovo, što si ono, žao joj. I kaže, onda sam se sjetio kako rob odluta od svoga gospodara. Izgubljen bude u tom svijetu, u tom dunjaluku, u svemu što je oko njega. Ne može se snaći. I onda kad se ponovo vrati, Allah subhanahu wa ta'ala ponovo ga primi. Prihvati ga i da mu i nagradu za to. I oprosti mu šta je bilo od njega prije toga. Pa za nakon toga ima veće milosti. Za nakon toga može se tražiti neka druga prilika. Svi se vratimo svome gospodaru prije nego što dođe vrijeme kad to neće biti moguće. Wa anibu ila rabbikum aslimu lah. Vratite se svome gospodaru i pokorite mu se prije nego što dođe dan kada to neće biti moguće. Također je Allah dželešanu rekao: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Allah samo neće oprostiti širk ko umre sa širkom, a oprostit će grijehe ispod toga kome hoće. Znači, ovaj ajet se odnosi na one koji umru, presele sa ovoga svijeta i počinili su širk. Počinili su širk i njima Allah neće oprostiti. Širk Allah dželešanu neće nikome oprostiti. Ko bude počinio širk, odnosno umro na širku, na obožavanju drugog Boga osim Allaha dželešanu, zatvorio je sebi vrata dženneta i širom otvorio vrata džehennema, jer to je grijeh koji Allah neće oprostiti. A grijehe koji su ispod toga, manji od toga, oprostit će kome hoće. Ovaj ajet je dokaz protiv haridžija i protiv nosioca njihovih ideja danas, koji zbog velikih grijeha proglašavaju ljude nevjernicima ili da će biti vječno u vatri i sl. Ajet je jasan. Grijesi ispod širka, obožavanja drugog Boga, su ispod Allahove volje. Ako hoće, oprostit će kome hoće. A ako neće, kaznit će, ali ne vječnim džehennemom. Nego privremeno, toliko da se grijesi očiste, a nakon toga dolazi džennet. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koji je zabilježen u oba sahiha, a prenio ga je Ebu Hurajre radijallahu anhu: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. Kada bi vjernik znao kakve kod Allaha kazne postoje, ne bi se niko ponadao njegovom džennetu. A kada bi nevjernik znao koliko je Allah milostiv i koliko ima milosti, ne bi izgubio niko nadu u njegov džennet. Ovaj hadis govori i slikovito nam pokazuje kolika je Allahova milost i upravo o tome da čovjek treba i da strahuje i da se nada. Međutim, ne znači da nevjernici imaju bilo kakve nade u Allahovu milost, jer je Allah jasno u svojim ajetima rekao da za njih nema milosti i da za njih vječni džehennem, hum halidine fiha. Stalno se to ponavlja u Kur'anu, oni će u njemu vječno boraviti. Oni će u njemu zauvijek biti. Nego hadis, cilj hadisa je da slikovito prikaže Allahovu milost, ali nikako da uljeva nadu onima koji presele sa ovoga svijeta, a obožavaju drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Također je prenio Džabir radijallahu anhu u hadisu koji je zabilježio Imam Muslim u svom sahihu,
La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jal. Nemojte umirati nipošto, a da nemate lijepo mišljenje o Allahu azza wa jal. U smislu da vas kod Allaha čeka nešto lijepo. Ovo hadis kao da nas priprema za drugi hadis, a to je u hadisu kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Men ahabba liqa'allahi ahabba Allahu liqa'ahu." Ko bude volio i žudio za susretom sa Allahom, i Allah voli susret s njim. A ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, šta te čeka kod Allaha? Onda u tom slučaju radovaćeš se. I zato na osnovu ovog hadisa i tog hadisa drugog, kažu učenjaci da na samrti treba čovjek malo da pretegne nadu. I u toku života, kad uradi dobro djelo i slično, treba da malo da da težište nadi i da se nada više, a kad uradi grijeh ili slično, ili kad osjeti grubo srca, treba malo da prevagne strah. Ali ne smije to biti previše ni u jednu ni u drugu stranu, jer, kako smo rekli, mora to biti otprilike ujednačeno. Prenesene su također riječi jednog alima da je rekao slikovito, kao da opisuje našu situaciju, subhanallah, nekada riječi učenjaka stvarno su rečene u vezi sa nečim što su rekli davno prije nekoliko stotina godina, ali su toliko aktuelne zato što su dobro i duboko poznavali vjeru i ljudsku prirodu, da su i dan danas aktuelne. Kaže on: "Ma balu dinike trda entuden nisehu, wa inna thawbaka maksulu min ad-danasi." Zašto dozvoljavaš da svoju vjeru prljaš, a odjeću koju nosiš stalno čistiš? Ne možeš dozvoliti da odeš prljav na posao. Ne možeš dozvoliti da izađeš na ulicu neprikladno odjeven, prljav ili neugodnog mirisa. A za vjeru nije važno. Tarđu neđajate volem tesluk mesalike. Inne se finete la teđri ala ljebesi. Želiš spas, želiš spasenje, a nisi krenuo putevima spasa. Znaj da ni jedna lađa po suhom ne plovi. Znači, vrlo slikovito samo za sebe ovaj govori. Uistinu, oni koji nadaju se Allahovoj milosti i žele, to nije i prava nada. To je zavaravanje. Jer oni nisu krenuli putevima spasa, kao što kaže Hasan al-Basri, da oni imaju lijepo mišljenje o Allahu i da se nadaju Allahovoj nagradi i spasu se nadaju njemu, oni bi radili za to i radili u skladu s tim. Međutim, upravo to što ih je zavaralo u vezi s njihovim gospodarom, kao što Allah dželle šanuhu kaže: "Ma garrake bi rabbikel kerim", a šta te to zavara i zavede u pogledu tvoga gospodara, a nisu vidjeli tu istinu. Ali to zavaravanje nije opravdanje. Zavaravanje nije opravdanje. Ono što je obaveza svakog roba, svakog insana, svakog pojedinca, da svede svoj račun i da popravi svoj odnos sa stvoriteljem. Da popravi svoju vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Da ne bude od onih koji neće klanjati, neće postiti, neće zekat davati, neće zikr učiti. A ponaša se i govori kao da je daleko ispred svih i predvodnih vjernika. Popraviti stanje između nas i gospodara, vallahi, popravit će Allah naše stanje između nas međusobno. Neće biti ni toliko razilaženja, neće biti ni toliko nesuglasica, neće biti ni toliko sekti, neće biti ni toliko nemira, neće biti ni toliko problema među nama, jer će nas Allah tad pomoći. Allah će biti s nama u smislu svoje pomoći, u smislu svoje opskrbe i u smislu upute. Ali sve dok naša veza sa gospodarom, sa Allahom subhanahu wa ta'ala, nije dobra, nije čvrsta, nije snažna
i sve ostalo neće biti ni čvrsto, ni snažno, ni dobro. Jer Allah neće promijeniti stanje jednog dana. Stalno na preporodu, već 30 godina izlazi na prvom listu, Allah neće promijeniti stanje naroda dok taj narod ne promijeni sebe. To je svaki pojedinac sebe. Svede račun i stane koliko ja klanjam namaza, pa koliko dnevno, da li samo klanjam džume, da li je u redu samo klanjati džume? Da li se može samo klanjati džume? Ili ima još nešto vrednije od džume i važnije od džume? 5 dnevnih namaza. I slično, u tom slučaju, stanje će se popraviti i drugo. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da učvrsti našu vezu sa sobom i da učvrsti naša srca u toj vezi i da nam ne da da odemo od sebe, od njega puno i da nas vrati sebi na najljepši način i na najbezbolniji način i na najbolji način. Kulu kao li hada, astaghfirullah. وصلى الله على نبينا محمد